Može li se i na koji način digitalizacijom protiv korupcije u svim pa i u javnom sektoru? Ima nekoliko alata digitalnih kako može da se spreči korupcija. Korupcija je u svim društvama, u svim zemaljama Evrope i isto Evropske unije. Korupcija je u stvari tako kako pušenje u Srbiji. To znači da svi znamo da nam šteti, svejedno mi pušimo, svejedno niko ništa ne kaže i sve se nastavlja. Tako je korupcija nekako na svijetu. Mi to nekako pokušamo da se to spriječi sa digitalizacijom, jer imamo nekoliko alata gdje se svi transferi iz javnih sredstava može vidjeti na internetu i tako nekako onda sa nekim digitalnim alatama bez osobno može se više spriječiti korupcija, ali to treba da se napravi, puno je to posla i sada znate da je digitalizacija isto skupa. Niz radionica i predavanja organizovano je tokom višednevnog treninga u Pirotu, koji su na najbolji mogući način uključili upravo sve analize, izazove, borbe protiv korupcije u javnom sektoru, a upravo kroz perspektivu digitalizacije i onoga sa čim se svi mi, sve zemlje regiona zapravo bore i djeluju. Ovaj projekat, kao što sam naveo, predstavlja zapravo nastavak prethodnog projekta koji smo imali prije 4-5 godina, koji se također ticao korupcije. Korupcija je naravno prisutna svuda, nije to samo slučaj sa zemljama koje nisu dio Evropske unije, takav je slučaj i sa brojnim zemljama u Evropi, a evo upravo ovaj trening nam govori o tome da je možda najveće prisustvo korupcije upravo u javnom sektoru, koji naravno podrazumijeva i zdravstvo i prosvjetu i sve druge javne institucije, ali također korupcije imaju u privatnom sektoru i u raznim drugim biznisima i okvirima svake pored društva. Na konferenciji 20 učesnika iz regiona i drugih delova Evrope. Prisutnima se obratila i predsjednica Skupštine Pirota Dragana Tončić. Istakla je nultu toleranciju na korupciju. To je ono čemu svi mi težimo i kao funkcioneri kroz neki etički kodeks i kroz moralnu kulturu. Jer kad imamo etičkog kodeksa i moralnu kulturu, ono što nosimo od kuće, prenosimo i na javnu funkciju, prenosimo na odnos sa ljudima, na komunikaciju. Velika zahvalnost EPEKI koja je izabrala naš grad da bude promoter jedne dobre priče, a kako sam čula od organizatora, ovo nije baš neka popularna tema ni u Evropskoj uniji, tako da je malo projekata prošlo sa ovom temom. Drago mi je da je vaš projekat zaživeo. Projekat u sklopu kojeg je održana konferencija u Pirotu nagrađen je od Evropske komisije, navode koordinatori iz EPEKA organizacije iz Crne Gore. Projekat realizuju u saradnji sa predstavništvima ove organizacije iz drugih država.